Adil Zulfikar Pašić je januara 1942. godine dobio zadatak da putuje u Foču, gdje je bio vrhovni štab na čelu sa Titom. O tom svom putovanju u listu Godišnjak objavljenom u Beču 1957. ostavio je pismeni trag naslovljen kao Put u Foču. Na putu između Dobrog Polja i Poljica dočekala su ga zgarišta i nijema pustoš muslimanskih sela. Lokalni Srbin mu je na pitanje šta je sa muslimanima iz okolnih sela odgovorio: a, sa Turcima, satrli ih, brate, i sjeme im satrli. Puni su ih potoci, to će u proljeće, ako ih zvijeri dotle ne pojedu, da smrdi. Još ćemo kakvu bolest navući. Zulfikar Pašić je bio zapanjen kad je Straju Kočevića, četničkog vojvodu, koji je bio jedan od najvećih koljača, obučenog u oficirsku uniformu sa čizmama sa redenicima preko ramena, sad na šubari sa petokrakom umjesto kokarde, Tito ispratio na vrata svog štaba. Šta ovaj radi kod tebe? Pitao je Tita. To je komandant Fočanskog partizanskog odreda. Ostavio je četnike i prešao nama, odgovorio je Tito. Koliko je meni Adil rekao kako je Tito došao na neki sastanak zajedno sa svojom svitom i da je rekao, bio je tu i Ferid Fićo Čengić, i on je rekao: Adile, zašto je Ferid onako blijed? Šta je li on bolestan? Adil je rekao: nije, druže Tito, nije bolestan, nego je vidio da je jedan od četničkih komandanata stavio partizansku kapu na glavu. On je rekao u tom smislu da je to potrebno u tom datom momentu. Strahinja Strajo Kočević ubrzo se ponovo vratio u četnike i kao takav poginuo u borbi protiv partizana.